kako bi poboljšali uslove rada i pružili kvalitetniju uslugu najosjetljivijoj kategoriji pacijenata, trudnicama i novorođenčadi, Univerzitetski klinički centar Tuzla nakon dužeg perioda osavremenio je medicinsku opremu. Među novim aparatima su najmoderniji ginekološki i porođajni stolovi. Amir Mandžić, šef odjeljenja operativne ginekologije Klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Tri nova porođajna stola koja su potpuno automatizirana i koja će naravno olakšati samim porodiljama da u toku porođaja, odnosno te takozvane naše aktivne faze porođaja, njihovo boravak i sam akt porođaja bude dosta ležerniji i humaniji. Mi osim tih porođajnih stolova, mi smo dobili 5 ginekoloških stolova, isto tako savremeni, koje ćemo naravno zamijeniti ove već postojeće, pa ćemo ih mi rasporediti u radu naših ambulanti. Uspjeli smo da dobijemo i 5 novih kardiotokografskih aparata, najnovije generacije, koji su nam vrlo značajni, jer su ti kardiotokografski aparati nama jedan od najvažnijih parametara je procjene, znači fetalnog stanja u toku porođaja. Dobili smo i najsavremeniji 4D ultrazvučni aparat koji smo smještili u poliklinički dio naše ustanove, to što su tu dvije ambulante koje su nama vrlo značajne. Sa novim aparatima u značajnoj mjeri Tuzlanski univerzitetski klinički centar će parirati svjetskim medicinskim centrima kada je riječ o savremenoj dijagnostici. Osim opreme koja je bila prijeko potrebna za ginekološki odjel, Univerzitetski klinički centar Tuzla nabavio i savremeni aparat koji se koristi za usitnjavanje mokraćnih kamenaca šok valovima. Kako istakao Samir Jagodić, načelnik klinike za urologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, radi se o najnovijoj generaciji aparata koji služi za neinvazivne metode liječenja. Mi smo ranije imali litotriptor koji je radio na principu ultrazvučne energije, međutim sad novi aparat pored ultrazvučne energije ima i elektrohidrauličnu energiju što će povećati efikasnost tretmana. Pored ovog aparata za razbijanje litotriptora dobili smo i rigidni ureterorenoskop najnovije generacije, dvokanalni, gdje ćemo lakše pristupiti tim kamencima u mokraćovodu i efikasnije ćemo da radimo tu metodu. Kako je istakao Šefik Hasukić, pomoćnik direktora za nastavu i naučno-istraživački rad Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, prioritet centra će i u narednom periodu biti kontinuirana obuka osoblja i nabavka nove opreme. Određene procedure u određenom momentu zbog samog nedostatka te opreme stale, ne samo opreme i ljudi. Tako da imamo negdje oko 3 do 4 još procedure za koje mislimo da moramo da ljude iz te oblasti doeduciramo i da moramo nabaviti još jedan dio opreme. Vrijednost opreme za urologiju i ginekologiju je oko 290.000 konvertibilnih maraka, a nabavku je finansirao Univerzitetski klinički centar Tuzla, kazao je direktor Alen Kamerić. Naš cilj je osigurati adekvatne uslove za rad, ali i našim pacijentima obezbijediti što komforniji boravak u bolnici. Sam menadžment ove ustanove je prošle godine postavio sebi cilj, odnosno postavio je 11 strateških ciljeva koji su planirani da se završe u ovom narednom periodu. Između ostalih, zalagat ćemo se za izvrsnost u pružanju zdravstvenih usluga, proširivanje asortimana usluga za sve stanovnike na području Tuzlanskog kantona, ali i van Tuzlanskog kantona, RS-u i uvođenje novih dijagnostičko-terapijskih operativnih procedura, raditi na edukaciji zdravstvenog kadra i evo, kao što smo rekli, o obnavljanju medicinske opreme. Ovo je samo još jedna u nizu od modernizacija opreme. Podsjećamo, nedavno i Klinika za radiologiju i nuklearnu medicinu Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla gotovo u potpunosti obnovila aparate za dijagnosticiranje različitih oboljenja. Samo u proteklih nekoliko mjeseci samo na tu kliniku stiglo je nekoliko aparata koji su najvećim dijelom nabavljeni sredstvima Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla.